Sa izrazitim zadovoljstvom i posebnom čašću obraćam se ovom eminentnom naučnom skupu. Želim da vas sve pozdravim i poželim uspješan rad u organizacijom odbora naučnog skupa Pirot od Turske kasabe do Modernog grada preko Berlina i Versaja, koji je organizovan povodom 140 godina od Berlinskog kongresa i sticanja nezavisnosti Srbije i 100 godina završetka i pobjede u Prvom svjetskom ratu. Naučni skup Pirot od Turske kasabe do Modernog grada preko Berlina i Versaja okupio je eminentne profesore, naučne i stručne saradnike sa Filozofskog fakulteta u Beogradu, Filozofskog fakulteta u Novom Sadu, Filozofskog fakulteta u Nišu, Balkanološkog instituta, Instituta za novije istoriju Srbije i moje dragi kolege istoričari iz Pirota. Organizator naučnog skupa je Udruženje istoričara Pirota uz veliku podršku istorijskog arhiva u Pirotu i gradske uprave grada Pirota kao generalnog pokrovitelja manifestacije. Svi radovi učesnika skupa objavljeni su u zbornik radova naučnog skupa Pirot od Turske kasabe do Modernog grada, čija će promocija biti uključena sutra 13. oktobra sa početkom 18 sati u čitaonici Narodne biblioteke u Pirotu. Posebna zahvalnost izdavaču zbornika Istorijskom arhivu u Pirotu. Također koristi priliku da se zahvali na turističkoj organizaciji Pirota i biblioteci grada Pirota na podršci i organizaciji skupa. Grad Pirot je prepoznao značaj i važnost obeležavanja značajnih jubileja iz prošlosti Srbije i Pirota, 140 godina od Berlinskog kongresa sticanja nezavisnosti Srbije i 100 godina od završetka i pobjede u Prvom svjetskom ratu. Organizacija eminentnog naučnog skupa Grad Pirot doprinosi očuvanju kulture sjećanja i vodi računa na potrebu naučne, obrazovne i kulturne delatnosti.